Vazduha, odakle vazduh dolazi? Kako, na, kako stavim vazduh? Jeste čuli kako svira? A kako se zove? Jeste čuli kako svira prdaj? Ajde, Vanja, osim! Kako ste? Sa studentima. Imamo studente i studente. Bravo, odlično. E, dobro. Ali, no, ajde malo nazad. Prvo je ovo. Prvo ovo, ovdje imam. Kako vam izgleda ovaj instrument? Tako mali. Jel može to da svira? Ovako mali instrument mora biti tih, tako? Je i tih instrument. Ajde sad da čujemo. Šini, slušaj. Baš je ti. Vasan. Sitne gusle, gin, gin, gin. Pokaži mi to, brzo. Tri, i. Sitne gusle, gin, gin, gin. Krupne gusle, gum, gum, gum. Krupne gusle, gum, gum, gum. Ajde po jedan pokret. Tri, jedan. Draga dušo moja, šta umeš ti, u gustice budi ti, to ti umem ja. Sitne gusle, gin, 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 krupne gusle, gum, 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 gin, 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 gum, gum, gum. Jedan. Evo kako je.